Uvaženi profesori, dragi kolege, izuzetna mi je čast što mogu danas da vam predstavim prvo istraživanje u okviru jednog velikog projekta, dva velika naučno-istraživačka centra sa temom povezanosti Parkinsonove bolesti i mutacije na glukocerebrozidaza genu. Glukocerebrozidaza gen se nalazi na dugom kraku prvog hromozoma, veliki je gen od nekoliko stotina kilodaltona i kao što je on sam pleomorfan, tako i sam njegov naziv ima više u literaturi njegovih oblika naziva, tako da možemo da ga sretnemo pod različitim imenom, ali sama skraćenica je od glukozidaze beta acid i on obezbeđuje informaciju za produkciju enzima beta glukocerebrozidaze. Taj enzim nalazi se u lizozimima. Znamo da su lizozimi ćelijske organele koje su faktički čistači svega što se dešava u našoj ćeliji, bilo da su otrovi, otpadni produkti, iskorišćeni organele ili slično, i to je takozvani jedan od housekeeping enzima, a konkretno ovaj enzim razlaže glukocerebrozid na glukozu i ceramid. I mutacije u ovom genu, ukoliko se ta mutacija nađe na oba genska lokusa prvog hromozoma, dakle to je autozomno recesivno oboljenje, nastaje Gaucherova bolest. Gaucherova bolest kao autozomna recesivna, kao i sam taj gen, pokazuje veliki pleomorfizam i sama mutacija na jednom od ovih nekoliko hiljada daltona može da uzrokuje različite promene, bilo da je u potpuno nefunkcionalnom enzimu, polipotentnom enzimu ili da taj enzim se luči adekvatan, ali u nekoj manjoj količini, pa imamo nagomilavanje glukocerebrozida u jetri, slezini, koštanim strukturama i imamo jedan karakterističan izgled pacijenta i to smo sve nekad u medicini učili. U poslednjih par godina ispituje se povezanost mutacije ovog gena sa Parkinsonovom bolešću. Naime, ustanovljeno je da kod pacijenata koji nisu homozigoti, dakle nemaju ispoljavanje Gaucherove bolesti, već su samo nosioci i heterozigoti su, kod tih osoba Parkinsonova bolest se razvija brže, odnosno ranije, nego kod pacijenata koji nemaju ovu mutaciju, a oboleli su od Parkinsonove bolesti. Znači, ovi pacijenti, oni su nekim ranijim istraživanjima su dokazani da imaju kompletno istu prezentaciju Parkinsonove bolesti kao kod pacijenata od Parkinsonove bolesti koji nemaju ovu mutaciju. Oni lakše i brže reaguju na L-dopu, ranije razvijaju simptome ovog oboljenja i ono što je karakteristično, kod njih se češće dešavaju kognitivni poremeći i brže se razvijaju u odnosu na motorne sekvele. I druge bolesti su povezane s ovom mutacijom, vidite demenciju uzrokovanu levi telima i tako se i u stvari došlo do zaključka, pošto se ne zna tačno kako mutacije na ovom genu uzrokuju nastanak parkinsonizma, smatra se da ova glukocerebrozidaza, pored toga što razlaže glukocerebrozamid, takođe učestvuje u razlaganju nekih drugih otrova koji blokiraju razgradnju dopaminergičkih vlakana, alfa-sinukleina koji se stvara recimo u ovoj drugoj demenciji i sl. Pa kad nema tog glukocerebrozamida, tog enzima, stvaranje tih velike količine otrova zapravo pojede, da tako kažemo, dopaminergična vlakna i dolazi do stvaranja parkinsonizma. To znamo da je hronično progresivno neurodegenerativno oboljenje sa karakterističnim motornim simptomima, tremor, rigor, bradikinezija i posturalna nestabilnost, ali i takođe i kognitivnim poremećajima. To je multifaktorna bolest sa genetičkim i uticajem okoline. Znamo da izvesni lekovi mogu da izazovu isto Parkinsonovu bolest i slično. Ono što nam je bitno za naše istraživanje kada upoređujemo dve grupe pacijenata je jako bitan staging, pa u ovom konkretnom istraživanju koristit ćemo prvi staging, Unified Parkinson Disease Rating Scale nećemo koristiti. U ovom istraživanju poslije ćemo samo da napomenemo taj ceo projekat između ovih dva velikih naučnih centara. Nosioci, ono što smo već pomenuli, u tokom nekih ranijih istraživanja, što je nas dovelo do predloga same neke premise, je da pacijenti obolili od Parkinsonove bolesti koji imaju mutaciju i nosioci su za mutaciju ovog gena, ranije
razvijaju sve manifestacije Parkinsonovog oboljenja, bolje reaguju na L-dopu i razvijaju češće kognitivne poremećaje. Naravno, ono već ste danas slušali, znači DTI koristimo za in vivo procenu oštećenja bele mase, što je i nama bilo korisno za ovu studiju, a cilj studije je da se ispita šema oštećenja bele mase kod pacijenata sa Parkinsonovom bolešću, koji su nosioci mutacije glukocerebrosidaze gena u odnosu na zdrave ispitanike, kao i pacijente sa Parkinsonovom bolešću, gde ova mutacija nije bila prisutna. Imali smo ukupno 360 pacijenata, od kojih je njih 19 bilo heterozigotni nosioci za ovu mutaciju. U istraživanju smo uključili 11 njih sa srednjim životnim dobom od 66 godina, sa početkom bolesti od 54 godine. I ovo su sad one niz pleomorfne mutacije. Mi smo zabeležili, zato što nam je to bitno za neke kasnije studije. Kontrole sa kojima smo upoređivali su bili 11 pacijenata obolelih od Parkinsonove bolesti koji nisu bili nosioci za mutaciju ovog gena i 11 zdravih ispitanika. Uradili smo MRI DTI za svakog ispitanika, jedan IPA Tesla u našem centru za radiologiju i magnetnu rezonancu i za svakog ispitanika je određena track-based prostorna statistika za izvođenje brain voxel wise analize DTI-a, difuzije i anizotropije. Ovo istraživanje konkretno je urađeno u periodu od juna 2011. do oktobra 2011. u San Rafaele univerzitetskoj bolnici u Milanu pod rukovodstvom profesora Massima Filipija i u koordinaciji sa Klinikom za neurologiju Kliničkog centra Srbije profesora Vladimira Kostića. Ja sam imala prilike da 6 meseci provedem u ovom institutu gde je započeto ovo istraživanje. Kasnije je ovo postala tema doktorata našeg kolege Nikole Kresojevića i Agoste Federike iz San Rafaele Milana. I sad, koji su nam rezultati? Ja se izvinjavam, koleginice, pošto smo prekršili vreme, možemo zaključka da čujemo samo. Možemo, ja sam samo 5 minuta bila. 7. I imamo, znači, povećenu difuziju kod pacijenata obolelih od Parkinsonove bolesti, kod koji su razvili mutaciju upoređenu sa zdravom kontrolom, a imamo smanjenu anizotropiju kod istih pacijenata upoređenu sa zdravom kontrolom. Ono što je nama bitno je da upoređivanjem pacijenata bez mutacije i sa zdravom kontrolom nismo pronašli abnormalnosti u MRI-u. Ono što je nama predstavljalo problem i ograničenje ove studije, zbog čega se pristupalo daljim studijama, da upoređivanjem same grupe Parkinsonovih pacijenata sa i bez mutacije, mi od ove statističke značajnosti od 0,05 nismo našli razlike, ali sa smanjenjem od 0,07 našli smo tu razliku, pa se zato otišlo na dalje istraživanje u narednih 2 godine i ovo je jedan rad u Movement Disordersu gde smo pronašli da postoje razlika između jednih i drugih pacijenata kod jednih koji su nosioci za mutaciju, a kod drugih koji nisu. Tako da pacijenti koji su nosioci GB mutacije pokazuju abnormalnosti bele mase korpusa kalozuma i singuluma u ovom našem slučaju, a naknadna istraživanja su pojasnila da li oštećenje bele mase ovih pacijenata može imati uticaj na klinički tok, prvenstveno na razvoj kognitivnog deficita.